Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je da su kongresmen Elliot Engel i bivša američka državna sekretarka Madeleine Albright zaslužili da konačno dobiju Nobelovu nagradu i to, kako kaže, posebnu za licemerje, laži i izvrgavanje ruglu pojmova demokratija, pravda, ljudska prava, kao i za vređanje dostojanstva žrtava. Đurić je na ovaj način reagovao nakon jučerašnje vesti da je Madeleine Albright u izveštaju tokom rasprave Kongresnog odbora za spoljne odnose izjavila kako žali jer Sjedinjene Države danas ne pomažu Kosovo onoliko koliko su nekada to radile u rešavanju spora između Beograda i Prištine. Ono što se dogodilo je, nažalost, da sada postoje pitanja u vezi granica. Moram to da kažem sa žaljenjem, rekla je Albright. Predsednik odbora za spoljne poslove, Elliot Engel, koji je poznati albanski lobista, rekao je da predsednik Srbije Aleksandar Vučić trenutno vodi politiku oko Kosova gvozdenom pesnicom i čini sve što može kako bi potkopao demokratiju na Kosovu, pokušavajući da, kako kaže, podstakne druge zemlje da otkažu priznanje Kosova. U srpskom selu Gornje Kusce kod Gnjilana na nekoliko lokacija juče su primećeni ispisani grafiti sa uvredljivim porukama upućenim Srbima i policiji. Meštani Kusca kazali su za Kosovo Online da su uznemireni zbog ovih grafita koji su ispisani na ulazu u selo. Navode da ovo vide kao još jednu u nizu provokacija i izražavaju sumnju da su grafite ispisali albanski mladići i članovi navijačke grupe. Iako iz Pokreta Samoopredeljenje tvrde da imaju sve veću podršku javnosti i da im je namera da na sledećim izborima osvoje apsolutnu većinu za preuzimanje vlasti, poznavaoci političkih prilika na Kosovu smatraju da su to nerealne želje i da je teško očekivati da Samoopredeljenje osvoji 50% glasova. Rasplet političke krize na Kosovu očekuje se nakon definitivne odluke Ustavnog suda, koja se očekuje do 29. maja o ustavnosti dekreta predsednika Tačija da Abdulahu Hotiju iz DSK poveri mesto mandatara za formiranje nove vlade. Možda je to Kurtijeva želja, ali ne mogu da tvrdim da će osvojiti 50% glasova. Na Kosovu postoji velika kampanja protiv Kurtija od stare političke garniture, kaže za Kosovo Online politički analitičar iz Prištine Albin Otmaljoku. Analitičar Fisnik Haljimi kaže da Demokratska partija Kosova i Demokratski savez Kosova u svojim strukturama imaju oko 150.000 ljudi, tako da nije realno da Samoopredeljenje osvoji apsolutnu većinu. Poslanik Demokratske partije Kosova i bivši ministar spoljnih poslova Enver Hodžaj kaže da vlada Albina Kurtija nema spoljnu politiku i da je Kurti bio fokusiran kako da napadne Sjedinjene Države u svetskim medijima, piše Telegrafi. Udario je na Sjedinjene Američke Države iz jedne male zemlje čije postojanje zavisi od njih, rekao je Hodžaj. Govoreći o radu Gljauka Konjuvce, Hodža je ocenio da Konjuvca nema agendu kao ministar. Tokom pandemije regionalna saradnja na Balkanu nije uspela. Postoji oko 40 organizacija gde je Kosovo članica i ni jedna od njih nije ništa uradila, rekao je Hodža. Predsednik Albanskog nacionalnog saveta u Preševu, Ragmi Mustafa, smatra da u sklopu eventualnog sporazuma između Beograda i Prištine treba da se razgovara i o opštinama Preševo, Medveđa i Bujanovac. Mustafa je u objavi na Facebook nalogu napisao da u dijalogu Beograda i Prištine ne treba da se razgovara samo o granicama Kosova, već i o granicama Srbije, prenosi Kosovo Online. Pristup koji ima za cilj da interveniše samo u pitanjima koje se tiču Kosova isključuje mogućnost uplitanja u pitanja koja se odnose na Srbiju, a samim tim i na Preševsku dolinu, naveo je Mustafa. Odlazeći kosovski premijer Albin Kurti izjavio je da danas neće ići na posao, već će svoje obaveze obavljati od kuće zato što je jedan od zaposlenih u vladi imao blizak kontakt sa osobom zaraženom koronavirusom, pa se čeka rezultat testiranja. Kurti je ovo objavio na svom Facebook nalogu i dodao da će kod kuće sačekati rezultate testiranja. I vršilac dužnosti ministra za evropske integracije Bljerim Reka i njegov kabinet su u samoizolaciji jer se sumnja da je zvaničnik tog ministarstva zaražen koronavirusom. Na
Kosovu je registrovano 14 novih slučajeva koronavirusa, pa je ukupan broj zaraženih od početka epidemije sada 884. Epidemiolozi upozoravaju građane da nastave sa merama predostrožnosti kako se ne bi dogodio novi talas zaraze, a istaknuto je i upozorenje da u Prištini opet može biti proglašen karantin ako se pojavi veći broj obolelih. U većinskim srpskim sredinama na Kosovu u protekla 24 sata nije bilo novih slučajeva zaraze koronavirusom, saopšteno je iz kriznog štaba u Severnoj Mitrovici. Do sada je u srpskim sredinama na Kosovu registrovano ukupno 115 obolelih, izlečeno je 86, a preminulo je 9 pacijenata. Goran Stevanović, direktor klinike za infektivne bolesti Kliničkog centra Srbije, rekao je za RTS da se nazire kraj epidemije i da je Srbija ušla u fazu koja se zove početak kraja, ali kada će on biti su više rano da se kaže. Stevanović je istakao da je i dalje neophodan oprez. Ovo je priča koja se neće završiti u maju i mi ćemo imati novo obolele i tokom juna, a iza toga možda i duže, naveo je Stevanović i ukazao da je na infektivnoj klinici popunjenost 70%, a da je u ovom trenutku jedan pacijent na respiratoru. Ono što se ponovo dešava jesu oscilacije u broju pregleda, kaže Stevanović. Krajem prošle nedelje bilo je njih 50-ak, a noćas 81, što govori da se epidemija ne gasi, ona se polako smiruje, ali to smirivanje može da potraje. Posle pretežno sunčanog prepodneva, posle podne i tokom noći stiže na oblačenje sa zapada, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima. Najniža temperatura od 12 do 18, a najviša od 28 do 31 stepena.